Da li je Savjet ministara Bosne i Hercegovine izgubio parlamentarnu podršku? Ovo pitanje je ponovo postavljeno nakon jučerašnjeg nedostatka kvoruma na sjednici Zajedničke komisije za ljudska prava, na kojoj je trebalo da bude razmatran izvještaj o radu Savjeta ministara. Kolegijum predstavničkog doma naredio je komisijama da ponovo razmotre izvještaj. Za SNSD ovo je dokaz da Denis Zvizdić i Savjet ministara nemaju podršku, dok SDS vjeruje da će izvještaj biti usvojen. Da li je nedostatak kvoruma na sjednici komisije koja je trebalo da razmatra izvještaj o radu Savjeta ministara dokaz da Denis Zvizdić i Savjet ministara nemaju podršku? Predsjedavajući komisije Borislav Bojić nada se da nije i da će kvoruma biti na sjednici 20. jula. Ja sam zakazao komisiju četvrtak ili petak, nisam sada siguran, obzirom da nemam kod sebe kalendar. Vidjet ćemo da li će se odazvati ovaj članovi komisije ili neće. Znam sigurno da su me zvali ovaj ministri da pokušamo usaglasiti vremena održavanja sjednice. Očekujem da će sjednica ipak biti. U SNSD uvjereni da je na prošloj sjednici predstavničkog doma bilo potpuno jasno da kabinet Denisa Zvizdića i savjet ministara nemaju podršku. Stav SNSD-a, kaže Staša Košarac, također je jasan i nepromijenjen. Savjet ministara nema njihovu podršku. Nima od prvog dana, s obzirom na činjenicu da je bilo potpuno jasno da u ekspozeu Denisa Zvizdića se želi nametnuti jedna nova dimenzija savjeta ministara, a to je da savjet ministara prerasta u vladu, da se ignorišu stavovi institucija Republike Srpske i definitivno da se ne uvažavaju stavovi entitetskih vlada, što je za SNSD potpuno i tada, a i sada potpuno neprihvatljivo. Delegat SNSD-a u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Nebojša Radmanović istakao je da na nivou BiH samo postoji grupa pojedinaca koji ne odgovaraju svojim partijama i rade šta im se sviđa. To upravo pokazuje i rasprava o izvještaju o radu Savjeta ministara za prošlu godinu koji ne prihvataju ni stranke u vlasti, kaže Radmanović. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić izjavio da već duže ne postoji klasična većina u BiH. Oni objasnili da Savjet ministara nema potpunu i pravu podršku i da ona zavisi od teme do teme ili od slučaja do slučaja i smatra da do kraja njegovog mandata neće doći do značajnijih promjena.